I onda je došao... Avze, daj mi taj mikrofon, molim. Evo mikrofon. Evo taj, sad smo malo čudniješ. Resulula, Resulula, to brdo, eto ga gore, iza. Svijeta gore, koliko hoće. Evo, sad ćete vidjeti ovdje. Ćemo stati malo. Ne, pa nema potrebe, Avze. Patite malo samo... Eto gore, ovo brdo, vidite gdje onaj svijet gore. Vidite svijet gore. Eto, gore je na vrhu ta pećina. U tu pećinu se jako teško ulazi. Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem je tu boravio, osamljivao se i prije nego što je krenula objava. Imao je potrebu Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem. Jer i tad prije nego što je krenula objava Allahovom poslaniku, Božim poslanik alejhi selam je razmišljao na isti način kao Ibrahim alejhi selam. Znate kada je kazao pa sunce izašao, pa ovo je moj Bog, pa mjesec izašao, pa ovo je moj Bog. Pa je Ibrahim i na kraju je kazao moj gospodar je onaj koji je sve ovo stvorio. I Božji poslanik alejhi selam je o tome razmišljao prije nego što je objava došla. Bude? Ja? Denzel? Na, la, la. Nam. Afce. Evo, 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 evo. Sa vas. Nek ostane malo ovdje, iz ovog autobusa broj 2. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kada mu je gore Džibril došao sa objavom ikre. I kada je Resulullah se prepao u pećini, krenuo je nizbrdo i tamo se navodi da kud god bi Allahov poslanik alejhi selam pogledao tu je Džibril bio. Sad. Tada je ga Resulullah sallallahu alejhi ve sellem vidio u njegovom izvornom liku, kako je Džibril izgledao. I onda je Resulullah bježao i kad je došao u kuću, sjećate se onoga kad je rekao Hazreti Hatidži, pokrij me, pokrij.